Poštovani gledaoci, pratite vesti radiotelevizije Stara Pazova za subotu, 6. aprilski dan. Više javno tužilaštvo u Zaječaru donelo je naredbu o sprovođenju istrage protiv osumnjičenih JS i DD zbog sumnje da su izvršili krivično delo teško ubistvo u saizvršilaštvu. To je saopštilo tužilaštvo. DD je u potpunosti priznao izvršenje krivičnog dela, dok se JS branio ćutanjem. Na predlog tužilaštva, sudija Višeg suda u Zaječaru osumnjičenima je odredio pritvor u trajanju do 30 dana zbog opasnosti od bekstva, mogućnosti da utiču na svedoke i da unište ili uklone tragove izvršenja krivičnog dela, kao i zbog uznemiravanja javnosti. Potraga za telom devojčice Danke Ilić, koja je nestala 26. marta u Banjskom polju kod Bora, nastavljena je i danas. Preventivni pregledi biće organizovani u nedjelju 7. aprila od 8 do 16 časova u Domu zdravlja u Staroj Pazovi. Građani će moći da urade opšte preglede, odnosno EKG, merenje krvnog pritiska i određivanje nivoa glukoze, triglicerida i holesterola u krvi. Zakazivanje nije potrebno, već je dovoljno samo da građani dođu u Dom zdravlja. Ipak iz Doma zdravlja napominju da će laboratorija za potrebe određivanja triglicerida i holesterola raditi samo prepodne zbog validnosti rezultata. Nivo glukoze se može uraditi i popodne. Ministarstvo zdravlja ovu akciju organizuje u oko 170 zdravstvenih ustanova širom Srbije. Zbog predstojećeg perioda toplog i suvog vremena pogodnog za nastanak i brzo širenje požara na otvorenom prostoru, koji predstavljaju opasnost za život i zdravlje građana i mogu prouzrokovati velike materijalne štete, Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na građane da budu odgovorni i poštuju odredbe Zakona o zaštiti od požara, saopštio je Sektor za vanredne situacije MUP-a. Apeluje se na građane i da ukoliko primete požar, odmah o tome obaveste vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj telefona 193. Srednja tehnička škola u Staroj Pazovi danas je bila domaćin 30. regionalnog takmičenja učenika srednjih škola Republike Srbije, područje rada, mašinstvo i obrada metala. Učešće je uzelo 7 srednjih škola iz regiona Sever Vojvodina, 13 budućih mehaničara motornih vozila i 15 budućih bravara iz Novog Sada, Sremske Mitrovice, Vršca, Titela, Bele Crkve, Žablja, Pančeva i po prvi put i učenici tehničke škole domaćina njih četvorica. Najuspešniji učesnici takmičenja u Staroj Pazovi, koji osvoje najviše bodova u okviru teorijskog i praktičnog dela, obezbedit će sebi i svojoj školi plasman na republičko nadmetanje. Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi ponovo radi od ponedeljka 8. aprila. Tronedeljnom revizijom celokupnog knjižnog fonda došlo se do podataka da biblioteka ima oko 90.000 naslova i oko 2.500 upisanih čitalaca samo u Staroj Pazovi. Tokom aprila mjeseca biblioteka nastavlja sa redovnim aktivnostima, organizovanjem književnih večeri, promocija i ostalih kulturnih događaja. Ljubitelji pasa rase Nemački ovčar će sutra imati priliku da uživaju, jer će Stari Banovci biti domaćin prve specijalizovane izložbe pasa pomenute rase. Početak je zakazan za 9 časova na terenu pored stadiona fudbalskog kluba Dunav. Izložba ima međunarodni karakter, jer pored Srbije dolaze i psi iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Mađarske, njih čak 120. Uz podršku opštine Stara Pazova, turističke organizacije opštine Stara Pazova i javnih komunalnih preduzeća, organizator je Kinološko društvo Srem Istok Novi Banovci. Sutra će u Staroj Pazovi biti održan Serbian GNOG Challenge 3. U pitanju je otvoreno prvenstvo za sve države i nacije, sve pojaseve, decu, mlade, amatere, profesionalce i mastere u brazilskoj džiu-džici. Borbe dece i mladih počinju u 9:30, dok borbe amatera, profesionalaca i mastera bit će od 10:30 u Staropazovačkoj hali Park.
U nedjelju pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 6 do 14, a tokom dana od 27 do 31 stepen. Tek sredinom naredne sedmice na oblačenje mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom i padom temperature. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.